Pevačica Kristina Kija Kockar postala je poznata u javnosti kada je njen bivši suprug Sloba Radanović započeo svoj život u realitiju Zadruga sa Lunom Đogani. Iako je mnogo puta govorila o tome, Kija je rešila da stavi tačku na sve priče o njoj. Kockareva je napravila grupu snimaka na kojima se vidi šta je Anabela pričala o njenom braku u toku realitija. Nakon Kije oglasio se i njen bivši muž Sloba Radanović, ali se njoj nije dopalo šta je on imao da kaže, pa mu je odgovorila: ha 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 ha, podržao, ha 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 ha. Pa on je direktan krivac zbog svega što su mi radili od ovih do njegove porodice i prijatelja. I sam on, doći će i njegova kompilacija, napisala je Kija. Kija je očigledno rešila da završi jednom za svagda sa svima. Kakvu je kompilaciju pripremila za Slobu, to nam ostaje da vidimo. A potom je dodala: mada videli ste ga kao malog bubošvabu sa tim snimcima kako ćuti i sluša dok mu pljuju tadašnju ženu. Sad kao podržao. Ha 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 ha.